Treći element, dolazi Talut do rijeke. I kaže on sada, ovo je važno, dolazi do, kaže, Allah će vas iskušati sa ovom rijekom. Femen šeribe minhu felejse minni. Ko bude pio iz ove rijeke, dakle, vladar, komandant kaže, ko bude pio iz ove rijeke, nije moj. وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنْ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ. Ko uzme malo samo iz svoje šake, može to da prođe. I kaže, većina ih je pila, nisu poslušali svoga vladara, svog pretpostavljenog. Subhana. Braćo i sestre, treći element jeste da pravimo sistem zasnovan na zajedničkim vrijednostima. Ako smo se dogovorili da ćemo pit, onda ćemo pit. Ako smo se dogovorili da nećemo pit, nećemo pit. Ako mi ovdje se dogovorimo, a šta u najširem smislu znači? Ako se dogovorimo da ćemo odgajati generaciju djece koja su čestita, dostojanstvena, koja su uspješna, pametna, obrazovana, hajmo svi to da radimo. Ako se dogovorimo svi da ćemo lagati, potkupljivati, krasti, onda hajmo svi to da radimo. Ali mi biramo svoje vrijednosti. Mi biramo koji sistem pravimo. I od nas to polazi, braćo i sestre. Treći preduslov pobjede jeste organizacija u dobru. Dogovor u vrijednostima. To, braćo i sestre, mi moramo da naučimo. To od nas polazi. To je naš emanet, naš zadatak. I zato vas molim ovdje, gradimo svi sistem. Pojedinac može uraditi sjajne stvari, ali samo i sistem može očuvati. Koliko god možemo. Znate, mi dođemo, mi ćemo bojkotovati neki proizvod. U redu je to sve. A zar ne bi još pametnije i bolje bilo, hajmo mi svoj proizvod da napravimo. Tu je snaga. Mi ćemo kazati, mi nemamo oružja, ali imamo vjeru u gospodara. U redu je to. Ali Allah kaže, pripremite protiv njih šta možete. I onda se sjeti, subhanla, onih čelični srca iz 92. 95. od one vodovodne cijevi, on zolju napravi, subhanla. Rukama svojim napravi pušku, subhanla. Kakvu takvu? A braćo i sestre, pojente, želim dati doprinos. Neću da sam parazit u svome društvu. Nek me po dobru prepoznaju. I zamislite da svi to radimo tako. Da dobro zovemo zlo da odraćamo. Treća, dakle, element je pravljenje sistema. Neće nas Allah pomoći ako mi ne uradimo što je do nas. Ako mi ne budemo slušali jedni drugi. Ako se ne budemo dogovarali u dobru. To je primjer. I nakon toga, kaže gospodar svih svjetova,